U ovom trenutku ne postoji bilo koji materijal koji je na čekanju, a trebalo bi da bude predmet razmatranja na Domu naroda parlamenta BiH, rekao je Špirić, istakao da će punu pažnju Doma naroda posvetiti ispunjavanju uslova koje je zadala Evropska komisija. Vi znate da ima 12 uslova i da što se tiče zakonodavne aktivnosti Doma naroda, da ćemo učiniti sve da te aktivnosti pomjeramo, rekao sam, kao kandidatskom statusu. Postoje prioriteti, oni su pre svega vezane za zakon, izmjene zakona i zakon o javnim nabavkama, zakon o sukobu interesa, zakon o izmjene zakona VSTV-u, strategija za procesuiranje ratnih zločina i druge strategije. Stav SNSD-a je da budžet treba da bude usvojen kako ne bi doveli u pitanje održavanje lokalnih izbora u ovoj godini, rekao je Špirić, koji je i potpredsjednik te stranke, te dodao da će se vidjeti da li će izbori biti održani u novembru ili oktobru, te da sud BiH treba da se izjasni o izboru članova Centralne izborne komisije. Država će biti u prilici da apsorbira onaj nivo sredstava koji je predvidila u budžetu koji je kreiran pre pandemije. Zato mislim da za narednu godinu ili treba obezbijediti da država po zakonu mora imati rebalans budžeta najviše ili najniže, zavisno od ekonomske situacije. Treba promijeniti to da država ne može da se zadužuje, odnosno treba promijeniti okvir budžeta i obezbijediti što snažniji transfer nižim nivoima vlasti, financijski transfer, da se pokaže ta solidarna uloga. Govoreći o lokalnim izborima u Mostaru, Špirić je ocijenio da je dobro što će izbori u tom gradu biti održani nakon 12 godina neodržavanja, ali da srpska zajednica u Mostaru o tom pitanju nije konsultovana, niti bilo koja srpska politička partija. Mi ovih dana imamo konsultacije sa političkim partijama, parlamentarnim političkim partijama iz Republike Srpske. Vidjet ćemo na koji način ćemo se odnositi prema tom prijedlogu, da li vrijedi kroz zaključke tražiti, dakle, ono što pripada po Ustavu, to je puna konstitutivnost Srba, a vi znate da u federaciji postoje kantoni gdje Srbi nisu konstitutivni, i tražiti, dakle, primjenu popisa iz 1991. godine, na čemu se insistira kada su izbori u ostalim, dakle, nivoima vlasti i kada je Republika Srpska u pitanju. Špirić se osvrnuo i na zabrinjavajuće ćutanje institucija BiH na odlaganje otpada u Drvaru, Glamoču i Bosanskom Grahovu, te rekao da se plaši da je riječ o kriminalu sa potpisom države. Srpski ministri u Livanjskom kantonu danas su napustili vanrednu sjednicu vlade kantona jer nije usvojen njihov prijedlog zaključka o hitnom uklanjanju otpada iz Drvara i Bosanskog Grahova. Osim odlaganja nepoznatog otpada, postoji i poligon gdje se uništavaju minsko-eksplozivna sredstva, pa se građani godinama žale na posljedice po zdravlje stanovnika. Špirić je konstatovao da je srpskim povratnicima u tim opštinama jedino pravo koje je ostalo pravo na strah.